Danas je u Matici Srpskoj održan sastanak pokrajinske sekretarke za kulturu i upravnika biblioteke Matice Srpske sa direktorima matičnih biblioteka iz Zrenjanina, Kikinde, Sombora, Subotice, Novog Sada, Vršca, Pančeva i Sremske Mitrovice. Dobra saradnja sekretarijata sa bibliotekama biće nastavljena i u budućnosti, naglasila je sekretarka. Sekretarijat neće, odnosno trudit će se da u narednom periodu to budu sredstva na višem nivou. Lično ću se zalagati za to, zato što znam da je to od izuzetne važnosti u rešavanju velikog broja problema sa kojima se susrećemo uopšte u bibliotečkoj delatnosti. S tim u vezi mislim da je vrlo značajno da mi danas razgovaramo o svim tim problemima i o svem onome šta je to što sekretarijat može da učini u narednom periodu da kako bi poboljšao rad, s druge strane da dejstvuje upravo u tim sredstvima koja su do sada možda bila i malo skromnija, ali se eto nadamo i mi da će u narednom periodu i vlada Autonomne pokrajine Vojvodine imati sluha za to i pomoći u većem iznosu. Na sastanku su govorili predstavnici svih 8 biblioteka, navodeći izazove sa kojima se suočavaju, kako bi eventualno zajedno sa pokrajinskom vladom radili na njihovom prevazilaženju. Imamo simboličku dimenziju tog razgovora, da se dakle obodri i iznova podigne ovaj deo naše kulture, a na drugoj strani imamo ono što je stvarno činjenično stanje, obaveze pokrajinske vlade kada je reč o funkciji matičnosti, kada je reč o ovih 8 biblioteka u našoj pokrajini. Pod dva, da se možda razgovara o jednoj instituciji otkupa, gdje bi se otkupljivale knjige najznačajnijih pokrajinskih izdavača, na taj način oni bi se i podržavali, a na taj način popunjavali bismo bibliotečke fondove. Na sastanku je također bilo reči i o mogućnostima koje ima Pokrajinski sekretarijat za kulturu da pomogne bibliotekama u uvođenju novih informacijono-komunikacijonih tehnologija.